Pratite vesti Radio Televizije Stara Pazova za 2. januar 2018. godine. Ukoliko nova strategija proširenja Evropske unije ne ponudi realan plan za ekonomski rast i socijalni napredak na Zapadnom Balkanu, bit će to samo još jedna pokazna vežba, jer demokratija, vladavina prava i druge odlike evropejstva ne mogu trajno prodreti u osiromašeni region, smatraju analitičari Nemačkog instituta za međunarodne i bezbednosne poslove. Evropska komisija će 6. februara obelodaniti novu strategiju proširenja EU, a s obzirom da su odnosi sa Turskom znatno pogoršani, jedino zemlje Zapadnog Balkana ostaju kandidati za članstvo u Evropskoj uniji. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbednost Federica Mogherini izjavila je da je namera Evropske komisije da obezbedi da zemlje Zapadnog Balkana budu na nepovratnom putu ka članstvu u EU pre kraja njenog mandata 2019. godine. Od prodaje nepokretnosti u državnoj svojini ostvaren je priliv od oko 8,3 miliona evra u budžet Republike Srbije, a postupci prodaje su sprovedeni u skladu sa odredbama Zakona o javnoj svojini na osnovu odluka vlade i nakon pribavljenih svih pozitivnih mišljenja, kaže Jovan Vorkapić, direktor Republičke direkcije za imovinu. To znači da su prodati po tržišnim uslovima javnim oglašavanjem u dnevnim novinama i na sajtu direkcije putem prikupljanja zatvorenih pismenih ponuda, ističe Vorkapić u razgovoru za Tanjuk povodom špekulacija koje su iznošene u javnost u poslednje vreme o navodnom otuđenju pojedinih nepokretnosti. Strateška odluka vlade je da u narednom periodu, osim podsticanja investicija koje zapošljavaju veliki broj ljudi u radno intenzivnim industrijama sa manjim platama, u buduće više investira u privlačenje visokotehnoloških kompanija koje će zapošljavati i bolje plaćene visoko obrazovane ljude, najavljuje predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadeš. Dosadašnji koncept privlačenja velikih inostranih kompanija u Srbiju doprineo je, ocenjuje Čadeš, za Tanjuk zapošljavanju velikog broja radnika i smanjenju nezaposlenosti. Pozivni brojevi Srbije, Slovenije i Monaka, koje su kosovski telefonski fiksni i mobilni operateri koristili do sada, ukinuće se do juna ove godine. Radio televizija Kosovo na srpskom jeziku prenosi da je to objavilo regulatorno telo za elektronske i poštanske komunikacije. Navodi se da tako u 2018. godini neće biti međunarodnih telefonskih operatera na Kosovu, jer će Kosovo imati samo svoj pozivni broj 383. Srbija se na listi američke televizijske mreže CNN našla na listi 18 turističkih odredišta koje treba posjetiti u 2018. godini kao jedina zemlja iz regiona. Srbija se tako našla u grupi sa Zelenortskim ostrovima, Nacionalnim parkom Botum Sakor u Kambođi, Maltom, Karibskim ostrovom Nevis, Banfom u Kanadi, Naganom u Japanu, Pueblom u Meksiku, Esauirom u Maroku, Perthom u Australiji. Sutra u većem delu zemlje suvo uz postepeno razvedravanje, krajem dana na oblačenje, mestimično s kišom, na planinama sa snegom. Jutarnja temperatura 0, najviša dnevna oko 7 stepeni Celzijusa. I bilo bi to sve za izdanje vesti za 2. januar 2018. na programu Radio Televizije Stara Pazova.